Na današnji dan, 28. decembra, tačnije 16. decembra po starom kalendaru, 1877. godine, tačno pre 138 godina, grad Pirot i Pirotski kraj su oslobođeni turske vlasti. Najžešće borbe su vođene od 12. do 16. decembra 1877. godine na položajima kod sela Staničenja, Blata i Nišora. Danas smo došli da odamo počast kapetanu Karanoviću, inače kapetanu Gročanskog bataljona, koji je sa oko stotinak vojnika poginuo na mestu Vrbe kod sela Nišora 13. decembra, dakle 25. decembra 1877. godine. Zahvaljujući ovoj bici, Pirot je oslobođen, Turci su napustili grad i svake godine se nalazimo na ovom mestu da odamo počast ovim velikanima naše junačke prošlosti.